na utakmici i prva prava prilika u ovom finalu da vidimo promenu rezultata. Docić će centrirati. Lopta u gol i 1-0 vodi Čukarički. Kakav gol Marko Docić. Direktno iz kornera pogađa kapiten Čukaričkog. Nestvaran pogodak i promena rezultata u finalu Kupa Srbije. 12. gol postiže ove sezone Marko Docić. Pogledajte još jednom. Borjan nije dobro procenio let lopte. Docić direktno iz kornera za vođstvo Čukaričkog.